Supervizor Jonathan Menuti skoro svake sedmice dolazi u Brčko gdje razgovara sa predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti, lokalnih institucija i nevladinog sektora, a danas se po prvi put sastao i sa predstavnicima lokalnih medija. On je tokom razgovora sa novinarima želio da se upozna sa medijskom situacijom i problemima sa kojima se sedma sila susreće pri obavljanju svog svakodnevnog posla. Ja bih rekao da je ono što sam čuo bilo donekle očekivano, ali bih rekao isto tako da uvijek postoje neke detalje kojima se može razgovarati i koji se mogu prenijeti s jedne i druge strane. Prethodno je supervizor u gradskoj vijećnici razgovarao sa predstavnicima vlade o tome kako da ubrzaju reformske procese i realizaciju infrastrukturnih projekata u ovoj lokalnoj zajednici. Iako stvari idu naprijed, tempo nije na nivou kako bi željeli građani Brčkog da vide. Procedure treba da budu brže, odluke treba da se donose brže i također treba da na samom terenu bude više vidljivih pomaka. Mediji također treba da igraju ključnu ulogu u izgradnji ovih očekivanja, da postavljaju pitanja, da prate pomake, da izvještavaju o rezultatima. Na osnovu takvih očekivanja i rezultata rada, vi ćete moći onda suditi o radu i rezultatima organa vlasti na dan izbora. Nakon razgovora sa predstavnicima medija koji se uglavnom odnosio na neprimjerenu komunikaciju lokalnih vlasti sa javnošću putem saopštenja i na izbjegavanje pojedinih funkcionera kao i državnih i policijskih službenika koji često nisu spremni da odgovaraju na postavljena novinarska pitanja iz svoje nadležnosti, supervizor Menuti je istakao da je neophodno učiniti i iskorak u tom pravcu. We've seen that progress is possible in Brčko. Mi smo vidjeli da je da su pomaci u Brčko mogući i ostvarivi. Dakle, vi predstavnici medija i javnosti, vi ste oni koji treba da pozivate na odgovornost vaše političke predstavnike. Predsjednik sekcije za Posavinu udruženja BH novinari Admir Kadrić ocijenio je da je sastanak u ovom trenutku odgovorio svojoj namjeni. Na nama je zadatak da prije svega, čuli smo to i od supervizora, podignemo malo više prašine u javnosti, posebno kad je riječ o korupciji, o aktivnostima koje su na granici sa zakonom i da stalno o tome izvještavamo javnost želeći da u suštini popravimo rad vlade i ubrzamo pozitivne procese u distriktu. Kadrić je istakao da će ovakva praksa u buduće periodično biti nastavljena jer je i OHR, kako je rekao, zainteresovan da informisanost dijela javnosti na ovim prostorima bude još kvalitetnija.